إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه جل وعلا. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. Zaista sva hvala i zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, onome koji život i smrt daje da bi istušao kako ćemo se ponašati i ko će od nas bolje postupati. Vladaru nebesa i zemlje, uzvišenom stvoritelju koji je od milostivih najmilostiviji, koji daje kad zatražiš i koji je ljud ako ne tražiš. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Božeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koga je Allah subhanahu wa ta'ala poslao kao milost svim svjetovima, kao milost ljudima, da dostavi živi govor Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je uputa onome koji je bogobojazan i koji, ako se bude držao te upute, sigurno neće zavutati. Ni za čim neće tugovati i ničega se neće bojati. I doći će pred svog gospodara, a on zadovoljan njime i on zadovoljan svojim gospodarom. Donosimo salavat i salam njegove drugove ashave sa kojima je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, to je potvrdio, njegove žene, naše majke i sve oni koji slijede ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem do sudnjeg dana. Mi ćemo se danas, cijenjena braćo, družiti sa nekoliko ajeta koje Allah subhanahu wa ta'ala spušta nama, koji spušta svakom od nas po na osobi. I potrudit ćemo se uz pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala da se nađemo u tim ajetima, da ispitamo svoje duše, svoja tela, svoje postupke i svoje ponašanje, ima li nas gdje u tim ajetima. Ako nas ima, da to učvrstimo i da se toga držimo i do kraja naših života. Ako nas nema, da se potrudimo da se nekako ukomponujemo. Ne bi li nam se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao? Ne bi li nam Allah subhanahu wa ta'ala ukazao svoju milost? Ne bi li bili od onih koji slušaju Allahov govor i slijede ono najbolje od njega? Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Kada bi mi ovaj Kur'an kako brdo spustili. Ovdje nije džebel, bilo kojim brdom. Znači, nije neko određeno brdo, bilo kojim brdom. لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّيًا مِنْ خَاشِيَةِ اللَّهِ. Ti bi ga, kaže, vidio kako se od straha uprašen predvara. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ.
I to su primjeri koje Allah subhanahu wa ta'ala navodi ljudima. A mi smo ljudi. Mi se smatramo ljudima. I to su primjeri za nas. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ Da bi razmislili. لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ Da bi ljudi razmislili. Da bi tu blagodat koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao mozga i razuma i razmišljanja, da bi to iskoristio. Da bi to upotrijebio. Da bi razmislio. Gdje si ti u svemu tome? Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala u ovim ajetima navodi šta treba da radimo. Pa poslije toga navodi šta dobijamo ako to uradimo. I u ovom trećem dijelu nam navodi kako to da uradi. Kako to da postigne. Kako to da postigne. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, prvo ćemo citirati dva ajeta koje Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži da izvršimo. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. To su samo dvije stvari koje Allah traži od nas. Ovo inna je zaista je tako. Nema nikakve sumnje u to. Inna alladhina qalu rabbuna Allah, zaista kaže oni koji kažu naš gospodar je Allah, thumma istaqamu. I ustraju u tome. I ustraju u tome. Jel da ništa nije komplikovano? Ništa nije teško, samo dvije stvari. Ova prva stvar je daleko lakša. Reći Allah je moj gospodar. Međutim, ono što dolazi poslije toga je ono što je osjedilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kome su oprošteni grijesi koje je počinio i koje će počiniti. Pa kad su mu došli ashabi i vidjeli da je osjedio, rekli su mu, šibte ja Rasulullah. Osjedio si Allahu poslaniče. Maše jebek. Pa šta te to osjedilo? Zbog čega si osjedio? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šejebetni Hud ve Havatuha. Osjedila me, kaže, sura Hud i njene sestre. Pa jedan dio uleme, to smo navodili, kaže da je to zbog događaja koji se desili sa poslanicima prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako su bili, kako su nestali, kako su skončali. Dok drugi uleme kaže da je to ajet u suri Hud u kojem se kaže festaqim kema umirte. Budi ustrajan onako kako ti je naređeno. I da je to osjedilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da je zbog toga osjedio najbolji čovjek koji je hodio ovom zemljom. Da je zbog tih riječi osjedio čovjeka koji će na dan proživljenja jedini biti pri svojoj pameti. Jedini će on biti kada svako bude za sebe tražio, on će tražiti za svoj umet. On će tražiti za nas ako budemo od umeta i ako budemo onakvi kakvi treba da budemo. Znači Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas ove dvije stvari. I šta slijedi poslije toga? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala tetenezzalu alejhim melaike. Prva počast. Allah tebi spušta meleke. Tebi lično. Ove dvije stvari ustraješ, Allah subhanahu wa ta'ala ti šalje meleke. I šta ti meleci donosi tu radost, kakvu radostnu vijest? Allah te hafu wa la tahzanu. Ničeg se ne trebaš bojati i ni za čim ne trebaš tugovati. Ničeg se ne trebaš bojati i ni za čim ne trebaš tugovati. Ne trebaš se bojati da ćeš biti gladan. Ne trebaš se bojati da će ti neko nanijeti kakav zulum. Ne trebaš se bojati bolesti. Ne trebaš se bojati poniženja. Ne trebaš se bojati i ne trebaš se bojati. Jer ti Allah subhanahu wa ta'ala direkt šalje svoje izaslanike koji ti kažu Allah tahafu wa la tahzan. Nemoj se bojati i nemoj tugovati. Nemoj tugovati ako će ti kuće otići u klizištu. Nemoj tugovati ako ti preseli dijete. Nemoj tugovati ako mlad napustiš ovaj svijet. Nemoj tugovati ako ti bude uzeto nešto od imetka, to je dobro za tebe. To je dobro za tebe.
Jer ti Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je to dobro za tebe. Znači, prvo ti je Allah subhanahu wa ta'ala otklonio dva problema. Pa ti dalje kaže va ebširu i radujte se. Budite radosni još na ovom svijetu. Budite radosni još na ovom svijetu. Va ebširu bil džennet illeti kuntum tu'adun. I radujte se onom džennetu koji vam je obećao. Koji vam je Allah subhanahu wa ta'ala obećao i koji neće prekršiti svoje obećanje. Koji je za tebe svojom rukom edenske vrtove sagradio. Čerpić od srebra, čerpić od zlata. Lično Allah subhanahu wa ta'ala to sagradio svojom rukom. Nije stvoreno, nego je to Allah subhanahu wa ta'ala za tebe sagradio. Čerpić od srebra, čerpić od zlata. I to nije zlato ko ovo ovdje. I nije srebro ko ovo ovdje. To je posebno. To je posebno. To je samo ime. I to je Allah subhanahu wa ta'ala za tebe sagradio i pripremio. Samo zbog dvije stvari. Reci Allah je moj gospodar i ustraj u tome. Nek to potvrde tvoja djela. Nek to potvrde tvoji postupci. Nek to potvrdi tvoj izgled. Nek to potvrdi tvoje razmišljanje. I kad god progovoriš ta, da se uklapa u ovo. Jer kako ćeš reći da je Allah tvoj gospodar, a govoriš ono sa čime Allah nije zadovoljan? Kako ćeš reći da ti je Allah gospodar, a ne razmišljaš onako kako je Allah time zadovoljan? I sve ostalo. Zato je ovo teška stvar, jer Allah ti obećaje nešto što je puno vrijedno. Čerpić od srebra, čerpić od zlata. Imaćeš što ti oko nije vidjelo. Imaćeš što ti uho nije čulo. I što ti razum nije mogao zamisliti. Sve ti to obećaje Allah subhanahu wa ta'ala. I kaže ti da se raduješ zbog toga. Da ti srce bude mirno. Da ne tuguješ za ovim dunjalukom. I da težiš i da žudiš onome što ti je Allah pripremio. Jer te to čeka. Pa se navodi jedan učenjak, kaže, jedne prilike preselio jedan od naših drugova. Pa smo, kaže, rekli, sačekajte kaj sa dženazom da poslije kinde, pošto je puno vruće. Pošto je kaj puno toplo, sačekajte sa dženazom da poslije kindi. A on je preselio nekako tamo pred podne. Pa sam, kaže, zaspu. Došla mi je, kaže, hurija, usan, čiju ljepotu ne mogu opisati. Pa mi je, kaže, rekla, boj se Allaha i ne uskraćuj nam ga, kaže, ni jedne minute. Ni do podne nam ga, kaže, ne uskraćuj, mi smo se, kaže, njega poželjeli. Pa smo, kaže, ustali i ukupali smo ga. Tako su skončali Allahove robove. I to čeka Allahove robove. Ni za čim ne tuguju i ničega se ne boji. I raduju se onome što im je Allah subhanahu wa ta'ala obećao. Znači, ove stvari je prvi dio. Pa ti Allah subhanahu wa ta'ala obećaje zaštitu i na ovom i na budućem svijetu. Nahnu eulijaukum fil hayati dunja wa fil ahire. Mi smo, kaže, njihovi zaštitnici i na ovom i na budućem svijetu. A šta ti ko može ako te Allah zaštiti? Šta ti ko može pomisliti loše? Jer se Allah upliče između srca i njegovog čovjeka. Da ne pričam o tome šta ti ko može nauditi. Da ne pričam o tome šta ti ko može uzeti. Da ne pričam o tome šta ti ko može uskratiti. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala vladar nebesa i zemlje. Allahu se pokoravaju vjetru. Allahu se pokoravaju vremenske pojave. Sve što je na zemlji pokorava se Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve što je na zemlji pokorava se Allahovoj odredbi. Kad Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svog izaslanika Melekul Meuta i kad dođe do tebe,
I kaže tvojoj duši, izlazi. Ima li koja duša da se neće pokoriti? I da se nije pokorila. Pa nam to Allah subhanahu wa ta'ala slikovito objašnjava. I poziva one koji za sebe kažu da mogu nešto uraditi. Pa im Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ. A zašto kaže mi kad duša do grla dopri? وَأَنْتُمْ حِينَ إِذِنْ تَنْظُرُونَ. I vi to kaže budete gledali. Vidiš svoju mati, svoje dete kako izdiši. Dao bi čitav svijet i sve što je na njemu samo da se oduži još pola sata. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَوْلَا إِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ. A zašto kaže vi ako niste u tuđoj vlasti? Ako neko drugi time može vladati? Pa povratite ako istinu govorite. Izaziva Allah sva čovječanstva i sve nauke i sve što može biti. Povratite ako možete. Ako istinu govorite. Ako istinu govorite. To Allah poziva čovječanstva do sudnjeg dana. To Allah subhanahu wa ta'ala poziva čovječanstva do sudnjeg dana. I niko se ovoj odredbi neće moći odupreti. Koliko god smatra da si jaki i ugledan, koliko god smatra da si počastovan u društvu, kad ti dođe melekul maut i kaže tvojoj duši izlazi, nema reći neću. Nema reći neću. E to je Allah subhanahu wa ta'ala. To je naš gospodar. Pa šta onda osim Allaha treba da slijedimo? Kome treba da idemo? Kojim putem što nam neko kaže ovo je pravi put, slijedite to, kaže mi ćemo vaše grije poniti. Neće tako me Allaha. Neće tako me Allaha. Kullu nefsi jeoma idin še'nu yugni. Svako će se toga dana o sebi samo brinuti. I dosta će biti ikale kitabeke, čitaj knjigu svoju, kefa bi nefsike jeoma alejke hasib. Dosta ti je, kaže, danas što ćeš kod nas račun polagati. Ništa ti više ne treba. Kad budeš čitao svoju knjigu i vidio šta je u njoj, i budeš govorio mali hadel kitab laju gadiru samirete u velake mirete illa ahsaha. Kad svaki čovjek bude govorio kakva je ova knjiga, ništa nije izostavila. Ništa nije izostavila da to nije nabrojala. To je Allah subhanahu wa ta'ala. I mi vjerujemo da će doći taj dan. I mi smo ubeđeni da će doći taj dan. Malo smo nekad lijeni da se pripremamo za taj dan, ali molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne i da budemo čvršći u tome. Malo se ulijenimo ponekad. Svi prvi ja, pa svi ostali. A kad bi znali kako je teško, لَدَحِكْتُمْ قَلِيلَ وَلَبَيْكَيْتُمْ كَثِيرًا. Kaže, malo bi se, kaže, smijali, a puno bi plakali. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjedio zbog jedne riječi u Kur'anu, šta smo mi onda? Šta smo mi onda? Kako mi treba da se opustimo? Jesmo mi to dobili nekakve povlaštene položaje, da ćemo ući u džennet na samo tako? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem tri put ponavlja: Allahova roba je skupa, Allahova roba je skupa, Allahova roba je skupa, Allahova roba je džennet. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas opskrbi tom robu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uzme naše živote i da budemo svjedoci za one koji su dobri na sudnjem danu. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala sejidina Muhammedina, wa ta'ala, sahbihi ecmaîn. Sve ove počasti koje smo nabrojali, ne može svako uzeti tek tako. To nije za svakoga. Pa zato Allah subhanahu wa ta'ala na kraju ove ajeta kaže وَمَا يُلَقَّهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّهَا إِلَّا دُهَا الْعَظِيمِ. A to, kaže, neće moći postići osim onih koji su strpljivi. I oni koji su veoma, veoma sretni. Koji su veoma, veoma sretni.
Jer nije li sreća ako ti Allah subhanahu wa ta'ala ovo sve dadne još na dunjalu? Nije li sreća da te Allah subhanahu wa ta'ala uzme za, u svoju zaštitu, a ti još po ovom svijetu hodiš? Nije li sreća da ispred tebe stane onaj kome se pokorava sve? Čija je odredba budi i ono budi. Da te on uzme u svoju zaštitu. Da imaš za zaštitnika onoga koji vlada nebesima i zemljom. Kome se sunce pokorava. Kome se galaksije pokoravaju. Koji je nebesa i zemlju stvorio. Koji je na jedan milimetar tvog creva stavio 200 miliona pumpi koji prerađuju hranu i pretvaraju u krv. Na jedan milimetar 200 miliona pumpi koje prerađuju hranu i pretvaraju u krv. I svaka ta pumpa se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaka ona matična ćelija od 20 miliona koji svakog momenta sa čovjeka spanu i obnove se druge, sve se to pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve se to pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. Koji je uništio naroda i pokoljenja zbog njihovih grijeha. Koji je dao nagrade ljudima s kojima se ljudi smijavali. Kojima je smrt bila svadba. To je Allah subhanahu wa ta'ala. To je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa zato stvar koja je usko vezana za istiqamet jeste sabr. Da će ti trebati puno sabura na ovom svijetu. Ali se taj sabur skupo plaća kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali se taj sabur skupo plaća kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I to ti je roba koja je vrednija od zlata i srebra. Jer na taj dan neće biti zlata i srebra. A šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala koji pri sebi budu imali sabur? U ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. I to Allah subhanahu wa ta'ala obećaje. Da će oni koji su imali sabur, da će dobiti svoje nagrade bez polaganja računa. To Allah subhanahu wa ta'ala obećaje. Pa sve što te zadesi osaburaj u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Navikni svoju dušu i svoj nez da saburaš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer onoga koga Allah subhanahu wa ta'ala najviše voli, stavlja ga na najteža iskušenja. A dokaz je zato da su poslanici alejhimussalam imali najteža iskušenja. Pa su se jednima tijela raspadala. Pa su izgubili čitav porod. Pa su jedni bacani u vatru. Pa su bili iskušani da svog sina zakolju koji je odrasao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio iskušan da na namazu nosi unutricu deve na svojoj glavi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio iskušan da je zasut kamenjem. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio iskušan da mu bude ubijen njegov amidža. I bude oskrnavljeno njegovo telo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za te ljude koji su ga zlostavljali i činili mu nepravdu, digao ruke i tražio od Allaha: Rabbi kfirli kavmi fe innahum la ya'lamun. Rabbi kfirli kavmi fe innahum la ya'lamun. Oprosti mome narodu zato jer oni ne znaju. I trebamo naoružati sami sebe saborom. Jer to nam treba u ovim teškim vremenima. Kad udaraju sa svih strana, moramo saburati. Tako nam je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Gledati da popravimo sebe i svoje stanje. Da budemo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer evo u zadnje vrijeme se pojavljuje nekakve bolesti napadaju mlade ljude. Skroz mlade ljude gore kod nas u Željeznom polju. Skroz mlade ljude obolijevaju od bolesti koje su jako, jako teške.
I da kontamo da nam je od ovog života ostalo još malo dana. I da gledamo sutra šta ćemo donijeti pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer danas sutra mi ćemo ovo morati napustiti. To je neminovnost i to je činjenica. Za nas su svi predznaci sudnjeg dana ispunjeni. Jer maksimalno ti po nekim ljudskim računicama ima 40-50 godina. Šta možeš za to? Šta možeš zaraditi za 50 godina u poređenju sa vječnosti? Šta možeš pripremiti? Nemojte da nam srca budu nemarna. Nemojte da budemo nemarni pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Nemojte da odbacujemo jedni druge i radojemo se kad je neko u gafletu i u nemaru. Pomozi svoga brata. Na svaki mogući način. Posavjetuj ga, nemoj se radovati njegovim pogreškama. Ustani u zadnjoj trećini noći i dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da mu Allah pomogne i popravi ga. Jer pored tebe u tim momentima stoji melek i moli Allah, melek koji je bezgrešan. I dovi Allahu subhanahu wa ta'ala i govori i njemu i njemu. Podaj i njemu to. Nećeš biti na gubitku. Nećeš biti na gubitku. Nemoj da nam nekakvi naši lični protivi budu u sebe i pregrada da se uzdignemo u visine. Nemojte da to sebi dozvolimo. Nemojte da naše dobra djela dajemo nekome tako za jeftinu cijenu. Da dođemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala, a oni sve uzeši. Što smo i ogovarali, što smo i obametali, što smo lagali na njima, što smo ovo, što smo ono. Nemojte da svoja djela prodajemo za jeftine pare. Jer treba će nam. Koliko god i budemo imali, treba će nam. Hoće tako mi Allaha. Hoće tako mi Allaha. Koliko god i budemo imali, vikat ćemo što nismo još. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam u ovom momentu oprosti sve pa i najmanje grije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da prije nego što izidimo s ovog mjesta budemo čisti onakvi kada smo došli na ovaj svijet. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i porodicama našim. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grije i sramote naše pokrije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naša hrđava djela i loše postupke preokrene u dobra djela. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne oni koji nosi njegov din na cijelom svijetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oni koji imaju la ilaha illallah u srcu, Allah ne dozvoli da to ugasi se. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da primi od nas naše ibadete. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sve sastavi u džennet. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas Allah sve ovako počasti da gledamo njegovo plemenito lice. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi napravi put i učini nas ustrajni na tom putu. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta.